Bog, u ovoj vježbi radit ćemo jedan ovako zgodan privjesak za ključeve u obliku točka ili kotača za automobil. Možete si pronaći neku sliku na internetu, ako ne znate slučajno kako izgleda jedan točak, da vam pomogne u radu. Odabrat ćemo skicu kruga i kliknuti dolje na mrežu. Stavit ćemo promjer recimo 36 mm i izvući na ekstrud debljinu točka nekih 13 mm da dobijemo jedan valjak. Radimo to iz skice zbog toga što će nam ova skica kasnije trebati, zato ne radimo iz valjka. Sada ćemo napraviti file stranica, bridova ovog našeg valjka da zaoblimo ovaj naš točak. Iskopirat ćemo donju kružnicu i izvući iznad valjka gore. Znači označimo dolje kružnicu i stisnemo Ctrl+C, Ctrl+V i odmah ju povučemo gore. Zatim ćemo ju smanjiti. Pogledajmo znači odozgo prikaz koja je njezina veličina i da malo znači pluta iznad ovog našeg točka. Idemo na ekstrud i sada ćemo ju povući unutra par milimetara, evo recimo jedno 4 mm, da imamo debljinu točka. Uzet ćemo file i primijeniti na ovaj unutarnji brid da se malo zaobli. Ovu gornju kružnicu ćemo obrisati, znači označimo kružnicu i stisnemo delete na tipkovnici. Unutar ćemo sada, unutar te kružnice, te plohe koju smo dobili, pomoću splajna, skice spline, označit ćemo znači tu gornju plohu. Pazite znači koju plohu označujete. Evo znači tu plohu trebate označiti i na njoj ćemo sada sa pogledom odozgo opet nacrtati felgu. Znači oblik koji će biti izbušen. Slobodno znači po volji klikajte i samo pazite da na kraju se vratite u istu točku odakle ste krenuli. Skica mora biti plava. Ove točkice možete slobodno pomicati i napraviti si željeni oblik udubljenja i uzorka felge. Znači pazite samo da uhvatite točkicu. Također skicu možete i pomicati, uhvatite ju slobodno za liniju i povlačite ju da bi ju namjestili. Ono što se pojavi uz točkice su ove hvataljke, to su tangente, one nam diraju te zaobljene linije u jednoj točki i još se nazivaju Bézierove linije i koriste se za vektorsko crtanje najčešće. Kliknit ćemo sada na tu našu skicu, na ekstrud i izvući jedno 3 mm to tijelo, ali pazite da nije merge, nego da bude new solid. Znači da dobijemo novo tijelo, da nam ne ostane zalijepljeno za ovaj naš točak. Zatim ćemo malo uvući to novo tijelo unutar ovog našeg
točka. I napravit ćemo sada kružni uzorak, circular pattern. Prvo što trebate je označiti tijelo izvana. Kliknete zatim na cirkularni uzorak, solid smo već označili i prebacimo na aksis. Kliknete jednu od kružnica koje vidimo na ovom našem točku i uhvatimo hvataljku, povlačimo koliko želimo da dobijemo tih rupa za felgu. Evo recimo ja sam stavila 5 komada, idemo zatim na subtract. Ono što želimo da nam ostane kliknemo prvo, ono što želimo da nestane, ovaj source, to kliknemo drugo. To su nam ovih 5 komada i enter za kraj. Obrišemo skicu na delete i dobili smo sada rupe za ovaj naš točak. Idemo na file, označimo vanjske bridove ovog našeg isječka i lagano povučemo strelicu unutra. Evo recimo 0,5 će mi biti sasvim dovoljno. Dobili smo sada tako rekuć felgu. Sada ćemo napraviti ripne na gumama. S obzirom da skicu ne možemo crtati na zaobljenim predmetima, stavit ćemo si jednu kocku sa strane da nam bude lakše, da ne moramo puno rotirati skicu. Odabrat ćemo polyline i kliknuti na bočnu stranu ove naše kocke. Tu ćemo si nacrtati jedan pravokutnik koji je lagano u koso. Nazovimo to neki romb. I sa akcijom move ćemo ga pomaknuti nazad na naš točak. I moramo ga tako namjestiti da on bude izvan točka, znači ovako malo da pluta vani. I gdje bi bila ripna, znači imat ćemo ripne u 2 reda. Kocku ćemo obrisati, označimo i kliknemo delete na tipkovnici. Malo mi je ripna mala pa ću si povećati na scale, vučemo strelicu i ona se povećava sa svih strana jednako. Enter za kraj. I znači sada mi veličina odgovara. Idemo na extrude, izvučemo tijelo prema nazad recimo i opet pazimo da nije subtract, nije merge, nego new solid, da dobijemo novo tijelo. Malo mi ripna previše viri van, označim strelicu, s obzirom da mi vuče po milimetar, moramo ukucati vrijednost, idemo unazad, znači minus 0,5 primjerice, da samo za pola milimetra uđe u gumu. Skicu ripne ćemo obrisati da nas ne zbunjuje i da nam ne smeta. Ripnu ćemo iskopirati Ctrl-C, Ctrl-V ili Ctrl-C, Ctrl-V i odmah ju moramo povući na neko drugo mjesto. Odmah ćemo ju smjestiti dolje gdje bi trebala stajati. I vidimo da su recimo simetrične u odnosu na gumu. Njihov položaj je simetričan u odnosu na ovaj rub. Odabrat ćemo file i odabrati bridove ove naše ripne. Kad povučemo 0,5 nam je malo previše, dolje ćemo kliknuti 0.2 recimo, 0.3 mi više odgovara i to ću ponoviti isto na donjem fileu. Na donjoj ripni isto ćemo ponoviti file. I 0,3 da bude jednako i enter za kraj. Ponovit ćemo cirkularni uzorak, kliknemo na ripnu, kliknemo na cirkularni uzorak, solid smo već označili, prebacimo na aksis i opet označimo jednu od kružnica da bi nam se stvorile ripne. Uvijek se stvori 3 komada.
Mi ćemo sada, znači vučemo hvataljku, s obzirom da nam je ovo premalo, možemo po jednu klikati da vidimo koliko će nam ripni trebati da budemo zadovoljni sa izgledom ove naše gume. Evo recimo 32 ripne mi je sasvim ok i to ponovimo sa drugom. Označimo ripnu prvo, stisnemo cirkularni uzorak, označimo aksis i stisnemo jednu od kružnica. Upišemo 32 i stisnemo Enter. Nećemo ju obrisati, treba će nam još malo. Na undo se vratimo ako nešto želimo ispraviti. Treba nam stražnji utor na gumi. Smanjit ćemo malo ovu kružnicu. Kliknemo na kružnicu, kliknemo Extrude i vučemo ju u crveno, znači da bi nam se obrisala. Možemo napraviti veliko udubljenje, ali zbog printa da nam se ne sruši u printu, čisto samo malo simbolički da bude. I tu mora sad biti suptrakt, da nam se izbuši rupa. Obrišemo skicu, vratimo se na pogled našeg točka. I dodat ćemo mu iz primitiva torus, ovu kvačicu za privjesak. Namjestit ćemo ju da bude negdje na pola točka otprilike i malo uvući unutra, znači da ne bi puklo, da bude malo više uhvaćeno jedno i drugo. Uvijek se služite strelicama, nemojte nikad proizvoljno vući, slobodoručno vući predmete da ne bi ošli negdje u svemir i da ih ne možete više naći. Sada ćemo sačuvati ovaj naš model. Idemo na Save to my computer, upišete svoje cijenjeno ime, donja crta, znači tocak, i stisnete Save. Da, imamo 1.2.3D design file i export as 3D STL. Combine object zakačite, zato što sad imamo dva objekta, torus i točak. I sačuvate pod istim imenom i da točka, odnosno vaše ime, tocak. Ali pazite da bude STL file. I Save.